Neuređen sistem odvodnje oborinskih voda godinama je problem za vlasnike stanova u Travničkoj ulici. Sa obilnim padavinama oborinske vode se miješaju sa fekalijama iz kanalizacionog sistema, a zatim se zbog neriješene odvodnje nakupljaju po podrumima zgrada. Za Zeničane iz Travničke borba sa takvom stihijom traje godinama. Mi smo i do sad radili, imali smo gore prokišnjavanje krova, zamijenjeno je sve osposobljeno kako treba urađeno. Neke stvari po stubištu radili, redovno smo krećili i mislim, to je funkcionisalo. Ali ovaj problem sa podrumima i sa tim odvodima praktično već ne funkcionaše dugo. Ovdje se radi o složenom problemu koji se tiče cijelog naselja, no i inicijative koje bi trebalo da rezultiraju poboljšanjem opštih uslova zajedničkog stanovanja pokreću etažni vlasnici i to na relaciji predsjednik kućnog savjeta upravitelj. U ovoj zgradi etažni vlasnici već 2 mjeseca nemaju svog formalnog predstavnika, jer niko nije spreman preuzeti odgovornost za rješavanje zajedničkih problema. Građani moraju biti odgovorni građani da se prihvate svojih obaveza i prava, jer ne možete samo konzumirati prava, morate prihvatiti obaveze, a gradska uprava mora pokazati veći angažman sa svojim stručnim službama i svojim inspekcijama da natjera etažne vlasnike da se prihvate odgovornosti za imovinu koju posjeduju. U ovakvim situacijama slovom zakona prinudnog predstavnika etažnih vlasnika sa listi kandidata odabranih po javnom pozivu imenuje grad Zenica, pod uslovom da se njegovo odsustvo pravovremeno prijavi, napominju iz gradske uprave. Mi do sad nismo imali potrebe, odnosno nismo imali prijavljenih problema zgrada da nemaju predstavnika etažnih vlasnika. U slučaju da budemo imali prijavljeni takvi, dakle, služba, odnosno grad, rješenjem imenuje predstavnika etažnih vlasnika prinudnog na određeni period dok se etažni vlasnici ne dogovore ko će ih predstavljati. Na javni poziv za izbor prinudnih predstavnika etažnih vlasnika javila su se svojevremeno svega 2 kandidata. Gradska uprava nema informaciju da pojedine zgrade nemaju kućne savjete, a ovakve situacije bez sumnje nisu rijetkost. Zato stoji poziv svim građanima Zenice da se angažuju za dobro svakog svog stambenog kolektiva, jer tada se i ovako složeni problemi rješavaju brže i kvalitetnije. Za Zenica Info, Sanja Stević.